Kod spomenika srpskim braniocima Brčkog ove godine, povodom dana i krsne slave Republike Srpske, okupio se zaista veliki broj ljudi. Gost, ali i domaćin svečanosti Srpskoju čast, bio je njen predsjednik Milorad Dodik, koji je u Brčko došao sa ministrima u vladi Srpske. Vijence su položile brojne delegacije, predstavnice srpske i lokalnih političkih partija. Potom je u hotelu Jelena upriličen prijem za sve zvanice. Ceremoniju lomljenja slavskog kolača predvodio je njegovo preosveštenstvo vladika Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom uz sasluženje sveštenstva Brčanske eparhije. Obraćajući se prisutnima, vladika Hrizostom je rekao da je Republika Srpska nastala Božijom voljom i borbom srpskog naroda od Kosova do današnjih dana i da je to svetinja koju treba čuvati. A predsjednik Srpske i domaćin svečanosti Milorad Dodik između ostalog je istakao da distrikt po konačnoj arbitražnoj odluci pripada i Republici Srpskoj i da će vlasti Srpske u budući u svakom pogledu voditi više računa o ovom prostoru. Odluku Ustavnog suda BiH on je okarakterisao kao politički čin koga su nametnuli stranci. Sve što činimo i radimo, činimo legalno. Mi nismo protiv Bosne i Hercegovine koja je ustavna, ali jesmo protiv one koja nije ustavna. A u Bosni i Hercegovini žive paralelno dva svijeta, jedan je ustavni i jedan je van ustavni. Onaj van ustavni podržavaju međunarodni predstavnici koji su kršili međunarodno pravo i nametali određena rješenja. Neizabrani stranac je uporno donosio zakone i nametao rješenja koje su u pravilu bili protiv interesa, političkih interesa srpskog naroda, u uslovima prijetnje, kazne, torture koje je provodila međunarodna zajednica. Svoje nacionalno opredjeljenje je ovdje sa mnogo nijansi potrebno upražnjavati skoro svaki dan, rekao je Dodik. Na to su ljudi opredjeljeni, što govori i ovaj impozantni skup. Mislim da to sve govori o tome koliko nam znači ono što jeste Republika Srpska i šta su vrijednosti srpskog naroda, rekao je Dodik. Sada osporavati bilo šta u Republici Srpskoj govori o tome da Republika Srpsku treba dokinuti kako bi se ojačala unitaristička i centralistička pozicija Bosne i Hercegovine, a mi jasno govorimo da smo protiv toga. Zato je važno ovdje u Brčko distriktu da kažemo da je Brčko distrikt između ostalog i vlasništvo Republike Srpske i mi od toga ne ustajemo. Mi ovdje imamo grunt, mi imamo ovdje prava, mi ovdje imamo narod i mi imamo ovdje prava na demokratsko izraza i političke zahtjeve koje ovaj narod ima. Komentarišući otvoreno saopštenje Američke ambasade u Sarajevu povodom dana je krsne slave Republike Srpske, Petar Đokić, ministar energetike, industrije i rudarstva u vladi Srpske, istakao je da je najbolji odgovor na to dao sam narod, kako u Banja Luci, tako i širom Srpske. Treba imati u vidu da je Republika Srpska ideja, da je vjera u tu ideju snažna i da ona okupi i motiviše ljude po raznim pitanjima da vjeruju ideju i da se za nju bore. Za nju smo se počeli boriti prije nego što je počeo rat na ovim prostorima, a evo ona je potvrđena i Dejtonskim sporazumom. A predsjednik Brčanske skupštine Đorđa Kojić izrazio je zadovoljstvo što se na ovako svečan način 9. januar obilježava i u distriktu gdje žive i državljani Republike Srpske. Za nas je Republika Srpska svetinja, a mislim da svi dobro znate da se Srbi svojih svetinja ne odriču, tako se mi ne odričemo svoje Republike Srpske, dana Republike i krsne slave Republike Srpske. Brojne policijske snage obezbjeđivale su proslavu koja je protekla u naročito svečanoj atmosferi. Niko od predstavnika lokalne vlasti u Brčkom iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda nije prisustvovao proslavi.